želim izraziti zadovoljstvo što je konačno prepoznata potreba da se poboljša status te najbrojnije kategorije personala u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Posebno što bih želio naglasiti da sam bio jedan od učesnika još kao predsjedavajući zajedničke komisije za odbranu i sigurnost, rekao bih, involviran sam od samog početka, dakle, od pokretanja procedure preko upućivanja u parlamentarnu proceduru do utvrđivanja zakonskih rješenja koja su upućena u oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. I stoga danas kao ministar odbrane koristim ovu priliku da se zahvalim i zastupnicima u predstavničkom domu i delegatima u Domu naroda da su prepoznali važnost, ja bih rekao, te osnovne kičme odbrambenog sistema Bosne i Hercegovine i da su u potpunosti shvatili razumijevanje potrebe da se njihovi koeficijenti prepoznaju. Nakon stupanja na snagu očekujem vrlo skoro da će se omogućiti i druge pretpostavke za primjenu usvojenog zakona u sistemu osiguranja budžetskih sredstava, jer svima je poznato da institucije Bosne i Hercegovine funkcionišu na principu privremenog finansiranja, što znači da koristimo procentualno sredstva iz 2019. godine i to ne samo da nas sprečava u poboljšanju statusa profesionalnih vojnih lica, pogotovo ovih najnižih kategorija, nego nas također onemogućava i u ulaganja u druga kapitalna sredstva koja bi poboljšala modernizaciju Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.